Projekat rekonstrukcije javne rasvete podrazumeva samim osvetljenje celog sistema u periodu garancije, samim tim to je takva vrsta projekta koji se razlikuje od običajnih projekata gdje se koštuje samo investicija, to će onaj projekat javno-privatnog partnerstva gdje je obaveza privatnog partnera da uloži svoje sredstva u opremu i da ceo sistem održava u garantovanom periodu, to jest period od 12 godina. To održavanje podrazumeva pre svega garantovanje ušteda u električnoj energiji, garantovanje kvaliteta osvetljenja i garantovanje određenog minimalnog procenta ispravnosti svetla. Sistem javnog osvetljenja na teritoriju Pirota, ako gledamo u odnosu na druge lokalne samouprave, je u nekom solidnom stanju, međutim ako gledamo u odnosu na parametre i naše želje, ima dosta potencijala, znači, za unapređenje. Samim tim smo prepoznali taj potencijal i krenuli u ceo projekat. Opet podvlačim, imamo više ciljeva koja mislimo da ćemo ostvariti kroz realizaciju ovog partnerstva. Pre svega poboljšanje kvaliteta osvetljenja, poboljšanje usluga, znači maksimalnog održavanja sistema i onaj efekat, znači smanjenje energije, potrošnje energije koji rezultuje smanjenje utroška, znači utroška i za električnu energiju i utroška za održavanje.